Dragi učenici prvih razreda, pozdravljam vas u još jednoj virtualnoj učionici. Ja sam Sonja Rupčić-Petelinc. Tema ove učionice je svojstva plinova. Naučit ćete povezati čestičnu građu plinova s njihovim fizikalnim svojstvima, prepoznati vrstu međučestičnih privlačnih sila, povezati fizikalna i kemijska svojstva tvari s vrstom međučestičnih djelovanja, te prikazati fizikalna svojstva tvari u ovisnosti o vrsti kemijske veze međučestičnim djelovanjem te o temperaturi. Materijal su pripremile Dubravka Turčinović i ja. Za početak odgovorimo na pitanja. Koja je razlika između plina i pare? Kako su agregacijska stanja tvari povezana s kinetičkom energijom čestica, te o čemu ovisi topljivost plinova u vodi? Da biste uspješno pratili ovaj video materijal, pripremite bilježnicu i olovku, računalo, laptop ili tablet, periodni sustav elemenata. Ponovimo zajedno. Koje su karakteristike plinovitog agregacijskog stanja? Tvari u plinovitom agregacijskom stanju imaju stalnu masu, međutim promjenjiv volumen, a samim time i gustoću. Plinovi poprimaju oblik posude i njihove čestice se gibaju kaotično. Zašto se idealni plin objašnjava modelom? U idealnom plinu ne bi postojala interakcija čestica. Model je stoga pojednostavljena slika realnog plina. Što je dinamička ravnoteža? To je stanje sustava u kojem je jednak broj izmjena u oba smjera. Primjerice, isparavanje tekućine i kondenzacija pare. Otapanje plina i njegov izlazak iz otopine. U svakodnevnom životu često se susrećemo terminima plin i para. Postoji li razlika? Plinom nazivamo tvar plinovitog agregacijskog stanja pri sobnom tlaku i temperaturi. Za njih ne naglašavamo agregacijsko stanje. Para je plinovito agregacijsko stanje tvari koja je pri sobnoj temperaturi krutina ili tekućina. U stručnoj terminologiji naglašava se plinovito agregacijsko stanje, primjerice vodena para, pare sumpora, alkoholne pare i sl. Tvari u plinovitom agregacijskom stanju podliježu istim fizikalnim zakonima, dok im kemijska svojstva ovise o građi čestica. Općenito, tvari su reaktivnije u plinovitom agregacijskom stanju zbog veće kinetičke energije čestica. O čemu ovisi kinetička energija čestica plina? Proučite interaktivni prilog na ovoj poveznici sljedeći dolje navedene upute. Na temelju interaktivnog priloga razmislite i odgovorite. Što zaključujete o kinetičkoj energiji čestica plina ovisno o njihovoj masi? Koliki je prosječni broj sudara čestica plina u svakoj seriji provedenih mjerenja? Koliko se puta približno poveća broj sudara čestica plina sa stjenkom posude ako se broj čestica poveća 2, 3 ili 4 puta? Koliko se puta približno poveća, odnosno smanji, broj sudara čestica plina sa stjenkom posude ako se temperatura poveća ili smanji 2 puta? Zaključite na posljetku o čemu ovisi kinetička energija čestica plina. Primijenimo saznanje o kinetičkoj energiji čestica plina na njihovu topljivost u vodi. Topljivost plinova u vodi ovisi o građi čestica. Na grafičkom prikazu
Možete uočiti da je topljivost helija i dušika u vodi manja od topljivosti kisika pri istim uvjetima tlaka i temperature. Zašto je to tako? Čestice manje mase imaju veću kinetičku energiju, zbog čega lakše izlaze iz vode na otopine. Općenito, plinovi kojih su molekule polarne građe bolje se otapaju u polarnim otapalima. Topljivost plinova u nekom otapalu ovisi o tlaku i temperaturi. Pri višoj temperaturi veća je kinetička energija molekula plina i topljivost se smanjuje. Pri višem tlaku veći je broj molekula koje se mogu otopiti u otapalu. Na slici je prikazana topljivost kisika u vodi pri različitim tlakovima i temperaturama. Topljivost kisika u vodi proporcionalna je tlaku, a obrnuto proporcionalna temperaturi. Razmislite i odgovorite. Navedite primjere za tri plina i tri pare. Pronađite u literaturi ili na internetu podatke o talištima i vrelištima tih tvari. Objasnite razlike u vrelištima odabranih tvari. Lewisovom simbolikom prikažite strukture molekula kisika i ugljikova dioksida. Jesu li te molekule polarne ili nepolarne građe? Pronađite u literaturi ili na internetu podatke o topljivosti kisika i ugljikova dioksida u vodi. Usporedite te podatke i objasnite razliku u topljivosti ovih plinova. I za kraj proučite i uvježbajte. Proučite tekst primjera i zadatke u temi Plinski zakoni na poveznici portala za udaljeno učenje Nikola Tesla. Proširite svoje znanje povezivanjem sadržaja iz fizike, kemije i biologije. Istražite zašto jod sublimira, ima li jod talište, te riješite primjere i zadatke u svom udžbeniku, zbirci zadataka i pripadnim digitalnim materijalima. Hvala vam što ste i ovaj puta učili zajedno sa nama.